Za realizaciju programa mera aktivne politike zapošljavanja prema lokalnom akcionom planu za zapošljavanje za 2019. godinu, zajednička sredstva grada Užice i Nacionalne službe za zapošljavanje ukupno iznose 18,4 miliona dinara. Grad Užice 11 miliona, razliku Nacionalna služba. Grad Užice od tih 11 miliona, 2 miliona posebno ne kroz zajedničke programe, finansira javne radove za 10 zaposlenih, nadamo se preko naših javnih preduzeća, za one poslove za koje ne možemo lako da nađemo radnu snagu, a ostalih 16,4 miliona idu kroz zajedničke programe. Ukupno 5 zajedničkih programa realizacije mera aktivne politike zapošljavanja za područje grada Užica predviđa ovaj sporazum, na osnovu koga je 110 lica sa evidencije nezaposlenih dobilo priliku da na neki način reši svoj radni status. Između ostalih, 35 mladih ljudi kroz program stručne prakse dobilo je priliku prvi put za zaposlenje. 30 zaposlenih će biti kroz program subvencionisanja samozapošljavanja, gde praktično ćemo dati i naš doprinos da ljudi koji imaju ideje da uđu u biznis dobiju i finansijsku podršku. 27 zaposlenih kroz javne radove, to su pre svega osobe sa invaliditetom, 5 zaposlenih će biti kroz program subvencija poslodavcima za otvaranje novih radnih mesta i 3 zaposlena, mislim, kroz sticanje praktičnih znanja. 5 godine inače sprovode se zajednički programi grada Užice i Nacionalne službe za zapošljavanje u sprovođenju mera aktivne politike zapošljavanja i ukupno je do sada 532 lica sa evidencije nezaposlenih kroz ove programe dobilo priliku za zaposlenje. Pored ovih sredstava koje je gradonačelnik napomenuo, koja smo zajedno udružili i omogućili da se ove godine preko 100 Užičana uključi u programe zapošljavanja, Nacionalna služba je do ovog trenutka u filijalu Užice plasirala negde oko 67 miliona dinara, koja ta sredstva su omogućila da se u programe zapošljavanja ili nekih obuka koja postiču zapošljavanje uključi blizu 350 lica. Zaključno na dan 30. juna tekuće godine na području grada Užica evidentirano je 3589 nezaposlenih lica, što prema zvaničnim podacima predstavlja smanjenje od 5,1% u odnosu na isti mesec prethodne godine.